Ključne poruke su sljedeće. Prvo, izuzetno je važno da mi proslavljamo Dan državnosti Bosne i Hercegovine i da na svaki način promovišemo taj njen identitet. Govorit ćemo večeras o nacionalnosti. Isto tako govorit ćemo o svakom čovjeku i obavezi svakog čovjeka da doprinese, da preuzme odgovornost za tu državu. Ne može niko očekivati da će mu se sve dati na tanjiru, nego mi moramo se svi boriti sami sa sobom da bi doprinijeli državi. Govorit ćemo isto o važnosti politike, učestvovanju u politici, jer nije ona prljava, možda smo i mi uprljali, ali ona kao nauka je divna. Isto tako razgovarat ćemo o važnosti dugoročnih projekata, pogledu na budućnost. Razgovarat ćemo o strategiji razvoja. I isto tako o jednom programu, državnom programu, koji će pomoći da odredimo budućnost i šta na osnovu toga plana mora da uradimo danas, da bismo došli ka cilju kojem težimo.